poštovani gledaoci, moje ime je Milica Karanović, a vi pratite turističke vesti. Hosting 022. Cena hostinga već od 2000 dinara godišnje. Najpovoljniji audio i video stream. Hosting 022.com 063 11 700 12. U okviru projekta Virtuelni i kulturni turizam, Viktur, turistička organizacija Vojvodine, je organizovala edukativnu radionicu sa temom Društvene i socijalne mreže, put ka uspešnom poslovanju u Rumi, Inđiji, Sremskim Karlovcima i Staroj Pazovi. Tokom avgusta bit će održane u još tri opštine, Sremska Mitrovica, Šid i Pećinci. Cilj edukacije je da se na teritoriji Srema u 7 sremskih opština održe radionice koje su usmerene na korišćenje savremenih tehnologija u turizmu. Pre svega akcenat je dat na društvenim i socijalnim mrežama i način njihovog korišćenja kod turističkih radnika, malih proizvođača, vinara, domaćina u seoskom turizmu, kao i svih koji imaju direktnu ili indirektnu vezu sa turizmom. Turistička organizacija Kladovo od 8. do 11. avgusta organizuje Danube Fun Fest 2019 koji će se održati u Kladovu. Sve posetioce očekuju sjajne žurke, sportska takmičenja, mnogo dobre muzike i zabave, prelepe plaže na Dunavu, kupanje i sunčanje. Turistička organizacija opštine Pećinci ove godine u Kupinovu na reci Savi organizuje jubilarnu 10. regatu Majke Angeline za sve ljubitelje prirode, reke i dobrog druženja. Regataši će u subotu 10. avgusta kao i do sada isploviti sa plandišta na 25 km dugo putovanje Savom po obodu specijalnog rezervata prirode Obedska bara, a nekoliko sati kasnije pristaće kod skele na ušću kanala Vok u reku Savu, gde će ih dočekati nezaobilazni sremski paprikaš. Regata Majke Angeline isplovljava u 10 časova, a organizator je uputio apel učesnicima koji dovoze plovila da plovila dopreme ranije tokom jutra i porinu ih u vodu, kako bi regata mogla da startuje u zakazano vreme. Prijave za učešće na regati primaju se u turističkoj organizaciji opštine Pećinci svakoga dana od 8 do 15 časova. Kupinska regata Majke Angeline održava se pod pokroviteljstvom Pećinačke lokalne samouprave, a i ove godine regatu je finansijski podržalo Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija. Turistička organizacija grada Sremska Mitrovica organizator je 16. Međunarodnog festivala folklora Srem Folk Festa 2019 koji će se ove godine održati od 11. do 14. avgusta na Žitnom trgu u Sremskoj Mitrovici. Od ove godine Srem Folk Fest deluje pod pokroviteljstvom Nacionalne komisije za saradnju sa UNESCO-om kao jedan od festivala koji ima za cilj očuvanje nematerijalne kulturne baštine celog sveta. Pratili ste turističke vesti i hvala vam na pažnji i doviđenja.